Nabrajajući šta sve otežava uspostavljanje povjerenja u izborni proces, ministar unutrašnjih poslova u vladi izbornog povjerenja Goran Danilović naveo je lošu komunikaciju MUP-a i Državne izborne komisije. On smatra da ne postoji ni jedan razlog da se ta komunikacija ne poboljša. Ja sam više prigovora na funkcionisanje Ministarstva unutrašnjih poslova i vođenje biračkog spiska dao instituciji na čije sam čelu nego što je dala Državna izborna komisija. Mislim da to nije normalno. Da upravo ovaj odbor treba da bude most između dvije institucije smatraju u vladajućem DPS-u, dok iz građanskog pokreta URA objašnjavaju da je sporno to što je većina članova DIK-a upravo iz DPS-a. Samo govorim o tome koliko je, znači da bi bili potpuno jasni, moguć politički uticaj na Državnu izbornu komisiju, a mi ćemo se naravno truditi da i tom kontrolom da ona što profesionalnije obavlja svoje poslove. Ono što najviše brine aktuelnog ministra policije u susret izborima jeste činjenica da je preko 120.000 birača promijenilo biračko mjesto. Iz njegovog resora objašnjavaju i kako je do toga došlo. Promjena biračkog mjesta se desila zbog činjenice da su skupštine opština donijele odluke o nazivima ulica, trgova itd. I da su opštinske izborne komisije same donijele odluku o biračkim mjestima. Bugarin kaže da su iz tog razloga poslali skoro 94.000 obavještenja građanima o promjeni biračkog mjesta, ali da im se jedna trećina vratila kao nedostavljena. Gdje smo mi bili u obavezi, u skladu sa zakonom o opštem upravnom postupku, da ponovimo uručenje obavještenja. Gdje obavještenja opet nisu dostavljena, javnost će biti obavještena početkom narednog mjeseca. Ministar Danilović kaže da je krivica za ovakvo stanje raspoređena na više adresa, ali i da bi promjena biračkog mjesta mogla biti ozbiljan problem. U ovom trenutku više od 100.000 ljudi neće moći tako da glasa. Odgovornost je institucije. Odgovoran je onaj ministar koji je sada na čelu te institucije, zajedno sa svima nama koji treba da pomognemo. I na ovoj sjednici bilo je riječi o takozvanim umrlim glasačima. Vuk Maraš iz Mansa pitao je kako je moguće da je više od 3.000 ljudi bilo bez glasačkog prava, jer su tek u januaru 2015. vraćeni u birački spisak, a prije toga su se vodili kao mrtvi. Od 6.700 mi smo utvrdili da je 3.300 lica živo. Da li su ta lica koja možda nisu bila aktivna, zato što možda jesu u dijaspori ili da oni nekad nisu reagovali u smislu da su bila onemogućena da iskoriste svoje ustavno pravo da biraju i budu birana, ili se radi o nečemu drugom, mi tu vrstu analize nismo radili. Ministar Danilović kaže da birački spisak i dalje poznaje umrle, ali da opasnost od njihovog glasanja sada ne postoji. Iz DPS-a pozivaju da se preduzme sve kako bi se birački spisak očistio. Priznajem i danas u našem biračkom spisku ima preminulih osoba i jedino što je za razliku od bivših vremena dobra poruka za javnost da se više ne može desiti da u ime tih koji su upokojeni u međuvremenu preminuli, a nalaze se u biračkom spisku, neko može glasati zbog one čuvene elektronske identifikacije birača. Izbrišite do zadnje. Dajte da konačno očistimo birački spisak od umrlih lica. Do konfuzije je na današnjoj sjednici došlo i kada se pomenula ranija najava MUP-a o brisanju 1263 osobe iz biračkog spiska. Ministar Danilović kazao je da nema dilemu da je od tog broja 544 njih nezakonito upisano, a da će za ostale utvrditi inspekcijski nadzor. On je najavio i da će sa mobilnim operaterima pokušati da uspostavi sistem preko kog bi građani putem SMS-a, tako što ukucaju broj lične karte ili pasoša, dobili informaciju o svom biračkom mjestu.